I ove godine grad Pančevo i regionalni centar za talente Mihajlo Pupin uručili su nagrade najuspešnijim učenicima u školskoj 2020-2021. koje su ostvarili odlične rezultate na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Nagrađeno je blizu 100 đaka. Tamo je naša Aleksandra Vlajić, nalazi se u regionalnom centru za talente. Aleksandra, u centru se aktivno radi sa učenicima, je li tako, da bi se postizali upravo takvi rezultati? Tako je, aktivno se radi gotovo čitave godine i brojna su takmičenja na kojima učestvuju polaznici regionalnog centra za talente i veoma su uspešni. Sa nama je Dragoljub Cucić, koji je predsednik, direktor regionalnog centra za talente, i moramo da se pohvalimo da je to blizu 100 naših učenika je nagrađeno od strane grada, a to ste učestvovali i vi, i uglavnom su to polaznici regionalnog centra. Pa da, sad za Dan grada, 8. novembra je Dan grada, ali to smo priličili 4. novembra da nagradimo, to se već radi duži niz godina, da nagradimo najuspešnije učenike. Ja mislim kako je vreme, danas je teže uzeti nagradu na državnom takmičenju, biti Vukovac. I tu stoji veliki rad, veliko zalaganje te dece, i 96. dece je nagrađeno. Ove godine po prvi put su nagrađeni deca koje su iz baletske i muzičke škole, a od njih 96-52 dece je pohađalo Centar za talent i učestvovalo na raznim takmičenjima. Samo u protekloj godini? Da, samo u prošloj školskoj godini, tako je. Radite sa decom već dosta dugo i stalno se otvaraju neke nove oblasti sa kojima radite, je li tako? Prvo su tu bile matematika, fizika, ali non stop je nešto novo. Pa da, posljednje što smo radili, otvorili smo grupu za robotiku i to nam ide odlično. Sada tu zahvaljujući regionalnoj razvojnoj agenciji Južni Banat dobili smo sredstva, kupili tu opremu za robotiku, opremili 3D štampač, kompletno sve se, čak pripremamo jedno takmičenje. To smo se jako dobro organizovali, baš od ponedeljka ćemo pustiti informaciju u školama. Znači, ajde o tom potom, ali znači, baš smo se tu jako angažovali. Koliko oblasti ima u kojima radite se? 16 oblasti ima, znači ima 16 oblasti, imamo 47 mentora koji rade sa decom i samo u Pančevu, znači mi imamo preko 500 dece, aj pošto i Kikinda, naš deo, znači odelenje naše tamo za Severni Banat, znači tamo ima preko 100-150 dece, znači zaista se radi, evo u Kovačici je otvoreno ove godine. Nadamo se da će zaživi ponovo i taj Vršac i dalje. Potpuno drugačiji rad kad se radi sa decom koje su motivisana i koji žele da rade nego kada se ulazi u učionice i oni koji nisu takvi. I za više dece želi da pohađe ovaj regionalni centar, da budu ovde? Interesuju se? Pa dobro, stvarno postoje veliko interesovanje. Radimo, za sada postižemo, hvala Bogu, imamo podršku grada i sve to funkcioniše dobro, ja zaista samo da pohvalim. Moramo da kažemo nešto o narednim aktivnostima. Uskoro vas očekuje još jedno takmičenje, baš iz robotike, je li tako? Pa da, to je u stvari primjena savremenih tehnologija gde će biti timsku u obliku hakatona. Znači, dobili smo podršku i sa Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. I, kažemo, ponedeljak će ići dopis školama i tu očekujemo da to ovde će se odvijati, znači dva dana, i tu očekujemo da bude baš onako nešto skroz drugačije. I dobro, samo da kažemo kako teku predavanja u regionalnom centru zbog situacije? Pa naše grupe su male, znači to je od 5 do 20 učenika, sad zavisi od razreda, onim višim razredima ih ima manje, u nižim ih ima više. Normalno, maske, sve uživo ide, radi se. Ono što smo savladali gradivo za online, to nam je samo dopuna da i tako, jer svi rezultati stvari kreću ako deca rade kod kuće, a toga ovde, hvala Bogu, ima. Hvala vam puno. Evo, čuli ste koje su aktivnosti u regionalnom centru za talente Mihajlo Pupin u Pančevu, a zaista
svake godine nas Pančevci, mladi Pančevci, obraduju brojnim nagradama koje donose sa takmičenja državnih. Čast za mlade, talentovane ljude. Hvala ti, Aleksandra, na svim informacijama.